dođe. Family Da ti budeš oca i kao majku Saturn. da ti jebem. Da ti jebem sve milo na svetu, jebem ti ko te konstruisao. Majku mu jebem mrtvu i babu mu jebem. Da Bog da mu deda jebo ćerku, majku li ti jebem u pičku da ti jebem. Da.